Upravni sud je u junu donao rešenje po kome se na mesto predsjednika vraća dr. Mihajlo Jokića smenjen na sednici krajem februara. Tada je na njegovo mesto izabrana Slavica Pantelić-Cupać. S obzirom da je dr. Jokić sudski vraćen na mesto predsjedavajućeg, ali da Slavica Pantelić-Cupać sa ovog mesta nije zvanično ismenjena, od juna se postavljalo pitanje ko će sazvati 21. sednicu Skupštine grada. Materijal sa dnevnim redom sednice potvrdio je Jokićevo vraćanje jer je on popisan kao predsjednik Skupštine grada Valjeva. Zanimljivo je i to da je Jokić, koji predsedava sednicom Skupštine, član Srpske napredne stranke, koja je u opoziciji od februara od kada je i on smenjen i kada je na njegovo mesto postavljena Slavica pantelić cupać iz redova pokrita snaga Srbije koji se priklonio Novoj Srbiji, a koja je deo trenutno vladajuće većine u Valjevu. Koalicija SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, DSS, URS, Pokrit za Valjevo, Nova Srbija, PSS, LDP, Grupa građana pobjeda i odbornik isključeni iz SPO-a u februaru ove godine smenjila je predsjednika Mihajla Jokić Jokića iz Srpske napredne stranke, a na njegovo mesto postavila Slavica Upanterić-Cupać iz Pokreta snaga Srbije.